Sutra uveče počinje najveći reality show u regionu, Operacija Trijumf, koju će pratiti više od 20 miliona gledalaca, a prenosit će ga i naša televizija. Popularna pevačica Anastacija, koja će sutra nastupiti na gala večeri povodom početka Operacije Trijumf, danas popodne stigla je u Beograd. Na aerodromu su je dočekali fanovi koji su tamo od jutros. Okay, nice and easy. Nice and easy. Alright, just the other side, yeah? Get in there. Do us a favor, just cover the other door for us. Thank you.